إسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، إذا سسواك زهلا بيبادا أزيشم الله تبارك وتعالى i neka njegov mir i spas na nadre poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu častnu porodicu, na sve njegove drugove, na sve one koji slijede dobro svoje dana, samo alaikum rahmetullahi wa barakatuh. Sa Allahom te barake wa ta'ala dopustom, mi ćemo se večeras družiti javanjem koji će govoriti o metodama mnogobožaca u borbi protiv islamske dave. Na našem zadnjem predavanju mi smo govorili o javnom pozivu islam. Tako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon 3 godine pozivanja u tajnosti dobio naredbu od Allaha tebareke ve taala da poziva u islam javno. I nakon što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem javno pozivao stanovnike Mekke u islam, bilo je za očekivati da će se oni pokušati suprotstaviti širenju islama. Draga moja braćo, inače uzvišeni Allah tebareke ve taala, naš gospodar i stvoritelj svega i kome pripada sva vlast na ovom dunjaluku, postavio je određene zakone, određene sunnete na ovome dunjaluku. Jedan od njegovih zakona i suneta na ovom dunjaluku je zakon iskušenja. To jest, Allah tebareke ve ta'ala će iskušavati sledbenike poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem sa različitim vidovima iskušenja, sve dok kako Bog da ne presele sa ovoga svijeta, a oni će biti čisti. I tako nalazimo u nizu kuranskih ajeta hadisa poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem koji govore o ovom zakonu, ovom sunnetu, a to je zakon iskušenja. Pa tako nalazimo da Allah tebareke ve taala rekao: "Wa huwa alladhi ja'alakum khalaifal ard wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat liyabluwakum fima ataakum inna rabbaka sari'ul iqab وَإِنَّهُ لَغَفُورُ رَحِيمٌ. On čini da jedni druge na zemlji smjenjujete i on vas po položajima jedne iznad druge uzdiže da bi vas iskušao u onome što vam daje. Gospodar tvoj zaista brzo kažnjava, ali on i prašta i milostiv je. Isto tako kao Allah tebareke ve ta'ala: Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira. Mi čovjeka od smjese sjemena stvaramo da bismo ga na kušnju stavili i činimo da on čuje i vidi. I sigurno da zakon iskušenja ima nijelosti i koristi za mu'mine. Jer Allah tebareke ve ta'ala nije ništa stvorio, nije ništa propisao, a da u tome nema velika mudrost. Jedno od imena Allah tebareke ve ta'ala je svakako El Hakim, to je mudri. Allah dželešanu je mudar u svome stvaranju, u svojim djelima. I tako možemo reći da zakon iskušenja ima određene mudrosti i mi ćemo ako Bog da samo spomenuti i nećemo se na njega osvrćati. Pa tako kažu islamski učenjaci da je od mudrosti zakona iskušnje pročišćavanje muslimanskih redova. I isto tako odgoj muslimanskog džemata, otkrivanje onoga što se krije u dušama, istinska priprema za preuzimanje emaneta, pokazivanje stvarnog stanja svakog pojedinca, pokazivanje vrijednosti ove vjere, promocija vjere,
privlačenje čistih pojedinaca, disanje grijeha i povećavanje stepena kod Allaha tebareke ve ta'ala. I zaista, draga moja braćo, mi ćemo vidjeti sve ove mudrosti u životu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i isto tako u životu njegovih drugova. Allah im se svima njima smilovao. Tako bi, draga moja braćo, mogli reći, nakon što smo spomenuli zakon iskušnje ili kušnje, da su mušrici, odnosno Kurešija i stanovnici Mekke, poduzeli određene metode i određena sestra sa ciljem da spriječe neširenje islama. Pa su tako poduzeli određene metode prema poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i isto tako prema njegovim drugovima u nadi da zaustave širenje Allahove tebareke ve ta'ala vjere. I možda je ispravnije reći da su ti mušici pokušali da spriječe širenje islama, jer oni nisu mogli da spriječe širenje islama u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a isto tako dušmani ove vjere nisu mogli da spriječe širenje islama u vremenu koji će doći posle poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a isto tako sa Allahovim tebareke ve ta'ala dopustom neće moći spriječiti širenje islama i u našem vremenu. Sa Allahovim djelešanhom dopustom mi ćemo spomenuti određene vidove sredstava koje su koristili Kureši u pokušaju da spriječe širenje islama. I kako sam rekao, to su određene sredstva. Jer zaista, drago vam vraćam, govor o sredstvima sprečavanja islama, širenja islama su mnoga. Mi ćemo se zadovoljiti sa određenim brojem i ako Bog da, pokušat će ta sredstva da povezimo sa našim današnjim životom. Tako možemo reći, drago moja braćo, da su Kurešije pokušale da odvrate Ebu Taliba od podrške poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i njegove zaštite prema njemu. Mi smo se prethodno dotakli i govorili smo o Ebu Talibu i njegovoj ulogi u zaštiti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njega govori da on bio vanjska potpora poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. U to vrijeme u kojem je se pojavio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vladala je plemensko bratstvo ili plemenska solidarnost, u kojem su se pripadnici određenog plemena solidarisali sa svojim sunarodnjacima i u dobri uzlu. Pa tako nalazimo da je Benu Hašim i Benu Abdul Mutalib da su štitili svoje suplemenjake, da li oni bili muslimani ili da li bili idolopoklonici. Pa tako nalazimo da je Ebu Talib štitio poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer on bio amidža, iako nije primio vjeru islam, iako nije vjeruo u ono u što je vjerovao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa tako nalazimo da su različite delegacije Kurešija zapućivale kod Ebu Taliba i traže od njega da ga ne štiti, da ne štiti poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, jer kako su mu govorili, on vrijeđa njihova božanstva. Međutim, Ebu Talib je istrajao u svojoj nakani i istrajao u svome djelu i štitio je poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem sve do svoje smrti. I tako nalazimo da su te delegacije Kurešija znali doći do Ebu Taliba, a to je da je određena delegacija došla kod Ebu Taliba i doveli smo jednog dijete ili jednog dječaka ko Amare
I predloži su poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i predloži su talibu da mu danu, da mu danu amare i da od njega uzmu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I govorili smo, ti uzmi ovoga sina i smatra ga kao svoga podsina i odgaja ga i neka živi sa tebom, a ti nam predaj Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, jer one se razilazi sa nama u vjeri. I oni su želili na taj način da uzmu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da ga ubiju. Međutim, Ebu Talib mi rekao, zaista je to ružno što vi predlažete meni, a to je da mi danite svoga sina da ga ja odgajam, a da uzmete moga sina i da ga ubijete. Mi vidimo, dragoma braćo, da su Kurešije, idolopoklonici u Mekki, želeli da udalje Ebu Taliba, poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i želeli su da poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavi bez te pomoći, pa da oni mogu da rade poslanika ono što hoće. I tako nalazimo da su, kada je Ebu Talib umro, radili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem određene stvari koje nisu radile dok je poslanik dok je Ebu Talib bio živ. I mi sigurno danas nalazimo, draga moja braćo i sestre u islamu, da neprijatelji, dušmani islama rade kao što su radili njihovi preci. Pokušavaju određenim trenucima da udalje ljude ili osobe ili institucije koje pomažu islam i koji pomažu islamsku davu, sa željom da na taj način oslabe tu davu. Isto tako žele da rade toj davi ono što hoće, jer znaju da prisustvo ti ljudi i ti institucija zasigurno ima svoju težinu i neće moći sa njima raditi ono ukoliko su oni prisutni. Jedna od metoda Kurešija u pokušaju da spriječe širenje islama, dragoma braćo, je bilo ismijavanje, omalovažavanje poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovih sledbenika i nazivanje pogrdnim imenima. Pa tako nalazimo da su poslanika sallallahu alejhi ve sellem nazivali lažljivcem. Nazivali su ga siribazom, nazivali su ga luđakom. Iako su Kurešije, mušici, dobro znali da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio emin, povjerljiv, da je nikada nije lagao. I ako se sjećate, kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem ispio na brdo Safa i kada je pitao, znači u početku dave ili javno pozivao islam, kada je pitao, da li bi mi vjerovali kada bi vas obavijestio da se iza ovog brda nalazi vojska koja žele vas napane, pa su mu rekli, ti si uvijek govorio istinu. Pa tako nalazimo da se obraćaju poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ja ayyuhallazi nuzila alejhi zikr innaka lamajnun. O ti kojem se objavljuje zikr, to jest Kur'an, zaista si ti lud. Tako su govorili poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Isto tako nalazimo da su omalovažavali drugove poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kada bi nailazili oni koji su vjerovali poslanika sallallahu alejhi ve sellem pored sledbenika širka i kufra, oni bi jedni drugim namigivali, odnosno ismijavali bi prve mu'mine ili sedbenika poslanika Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Pa tako nalazimo u suri Mutaffifin da Allah tebareke ve taala opisuje taj postupak mušrika naspram mu'mina, pa kaže: griješnice smiju onima koji vjeruju kada pored njih prolaze, jedni drugima namiguju, a kada se porucama suma vraćaju, šale zbijući vraćaju se,
kada ih vide, onda govore, oni su doista zalutali, a oni nisu poslani da motare na njih. Draga ma braćo, iako se nazivi razlikuju, odnosno pogrebne imena razlikuju, način ili metoda je ista. A to je da se u ovo vrijeme istinski sledbenici poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem vrijeđaju. Sa njima se smijava, nazivaju se pogrdnim imenima. Pa su određenim trenucima vehabije, a nakon toga su teroristi. Pa su određeno vrijeme zalutali. I isto tako nalazimo da neprijatelji Islama, njegovi dušmani u ovo vrijeme smijavaju se sa onim kojim vjeruju. I čine iste postupke koje su učinili njihovi preci. Pa kada naide mu'min ili mu'minka u svome hijabu potpunom, jedni drugim namiguju. I za leđova njihovi se ismijavaju i pokazuju na njihar. Različiti termini, međutim ista metodologija. I kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem u to vrijeme ismijavao se sa njim sa različitim nazivima, kao što smo spomenuli da su za njega govorili da je lažljivac, da je lud, da je sehribaz. Isto tako nalazimo danas, dragama braćo, da se pokušavaju smijavati poslanika sallallahu alejhi ve sellem na jedan moderan način, a to je sa filmovima. I tako će, dragama braćo, ostati sve dok je ovog dunjaluka, a to je da će se dušmani ove vjere smijavati sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i pokušavat će da skrnave njegovu čast. Isto tako njegovi istinski sledbenici će biti iskušani sa tim dušmanima i sa njihovim ismijavanjem, isto tako sa njihovim nazivanjem sa ružnim imenima. Isto tako jedna od metoda mušnika u pokušaju da spriječe širenje Islama, dragama braćo, je bila izobličivanje poslanikovog učenja. Svima nama je dobro poznato sa čime je došao poslanik sallallahu alaihi ve sellem. Poznato je učenje Kur'ana, poznato je učenje sunneta poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Međutim, Kurejšije su pokušale da izobliče učenje poslanika sallallahu alaihi ve sellem sa ciljem da stvaraju sumnju kod ljudi. I isto tako da ne ostave vremena ljudima da razmišljaju o vjeri. Pa tako su govorili za Kur'an, koji je govor Allaha tebareke ve ta'ala, da su to izmišljotine naroda dnevnih. I da poslanik sallallahu alejhi ve sellem od njiha traže da mu se taj Kur'an prepisuje ujutro i na večer. Isto tako kažu da ga podučava jedan čovjek. I govorili su za poslanika sallallahu alejhi ve sellem, šta je sa ovim poslanikom, a on hoda po pijaci i isto tako jede hranu i koristi piće. Draga moja braćo, mi vidimo koji je bio način ili metodologija mušrika u pokušaju da sprečavaju širenje Islama, pa su pokušali izobličivati poslanikovo učenje. I opisivali su Kur'an na različite načine. I mi istu tu filozofiju, istu to razmišljanje
istu tu metodologiju i danas nalazimo. Pa se pokušava poslanikovo učenje, učenje u Kur'anu i sunetu da se opiše, da je to nazad našao, da to poziva terorizmu, da to sije razvor između ljudi. Isto tako, uviđamo na koji način dušmani islama nastupaju prema Kur'anu, pa ga pokušavaju skrnaviti, pokušavaju ga zapaljivati. I isto tako pokušavaju da šire lažne primjerke Kur'ana. Međutim, uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala je se on lično obavezao da se sačuvati ovaj Kur'an. I isto tako oni žele da utrunu Allahovo svjetlo. Međutim, uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala će upotpuniti svjetlo i će da to mušici mrže. Isto tako Kurešije, mušici, pokušali su da se suprotstave Kur'anu sa izmišljateljima drevnih naroda, kako bi zabavili narod sa time i udaljili ih od Kur'ana. Pa tako nalazimo da su određeni mušici, odnosno njihovi predvodnici, odlazili u različite centre nauke u to vrijeme u Perziju. Izučavali su određene događaje koji su vezani za prijašnje i drevne narode i nakon toga su se vraćali i besjedili ljudima o tome. Pa nalazimo Nadra ibn Harithe, da je znao da sjedi posle poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je govorio o Kur'anu, pa bi govorio te besjede i nakon toga bi govorio, a šta je to bolji govor Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem od moga govora. Ta osoba imala je, odnosno koje su bile pjevačice, i kada bi čuo za osobu da je bila kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, dočekivao bi ga i nakon toga bi ga uzeo ko sebe i zadužio bi tu pjevačicu ropkinju da mu pjeva i da ga služi sa hranom i pićem sve dok ne bi ga udario od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i od Kur'ana i dok ne bi pokušao da mu iščisti ono što je se našlo u njegovom razumu od Kur'ana i sunneta. Dragoma braćo, zar mi danas ne nalazimo toliko različitih pokušaja da se muslimani ili ljudi uopšteno udalje od Kur'ana? Zar nije toliko modernih pjevačica i ropkinja koje pokušavaju odvratiti muslimane ljude od Kur'ana, od sunneta? Iako u ovom vremenu mi nemamo sada ropkinja, mi imamo savremena sredstva informisanja kao što su satelitski kanali, kao što je internet, kao što je Facebook i druga sredstva komuniciranja. I na taj se način pokušavaju udaljiti ljudi od Allaha tebareke ve ta'ala. Zar nisu raznolike serije pjevačice ropkinje ovog vremena? Zar se na različite načine pokušavaju muslimani udaljiti od Kur'ana, od njegovog učenja, od razmišljanja o onome što uče u Kur'anu, oživljenja shodno njegovim naredbama i njegovim zabranama? Isto tako nalazimo, dragoma braćo, da su mušrici pokušali da iznađu srednje rješenje sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem kada su uvidjeli
da prethodno spomenute metode nisu polučile rezultate ni su dalo bilo koju korist. Pokušao da se nađu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem srednji neki put, srednje neko rješenje, pa su govorili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da jednu godinu obožavaju njihova božanstva, a drugu će obožavati Allah te bareke ve taala. Međutim, draga moja braćo, došla je kategorična naredba i sud od Allaha te bareke ve taala da nema popuštanja u toj stvari. I svema nama je dobro poznata sure Kafirun i ona je objavljena povodom toga događaja. A to je da se ne smije popuštati u islamu, pogotovo u njihim temeljima, i da nema razgovora i diskusije oko tevhida, oko širka, oko kufra, i da nema obožavanja lažnih božanstva mimo Allaha tebareke ve ta'ala. Dragoma braćo, zar mi nismo svjedoci da u današnje vrijeme prisustvujemo različitim pokušajima nagodbe i traženja središnjeg puta i traži se od nas da ostavimo određene temelje islama, a isto tako da će i oni ostaviti. Međutim, mušici su bili lažovi i nikada ne bi to učinili, Allah najbolje opet zna. A isto tako i ovi dušmani islama, islamske davnom vremenu, ne bi ostavili svoje učenje. Već to samo pokušaj da se muslimani zavaraju i da ostupe od svoga menheđa, od islamnog pravca i sjeđenja suneta poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Zar nismo svjedoci različiti poziva o ujedinjenju, o okupljanju, međutim, ne može se desiti ujedinjenje i okupljanje na nezdravim osnovama. Moramo se okupljati na Kur'anu i sunnetu i isto tako moramo je uzimati za sudije, za kadije onome što se raziđemo. Drago moja braćo, mušici i Kurejše kada nisu uspjeli da odvrate poslanika sallallahu alejhi ve sellem u njegovu pozivanju islamu, isto tako kada nisu mogli da spriječe ljude da ulaze u islam, oni su nakon prijehodno spomenuti metoda pribjegli zlostavljanju i proganjanju poslanika sallallahu alejhi ve sellem i isto tako njegovih sledbenika. Draga moja braćo, mi nalazimo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koje je najčastije stvorenje kod Allaha tebareke ve taala, koji je njegov miljenik, koji je njegov prijatelj, njegov halil, i koji je bio u zaštiti Abu Taliba, bio najviše izvršen iskušenjima, salavatullahi alihi. Bio iskušan različitim iskušenjima, koji su imali psihičku dimenziju, a isto je tako verbalno. Pa nalazimo da su Kurejšije osnovali određenu komisiju koja je imala 25 članova i na čijem čelu je bio Ebu Leheb, amidža poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I cilj i misija te komisije je bila da se suprotstavi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i širenju islama i da se zlostavlja poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovi sledbenici. Ebu Leheb, poslanik, amidža poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je trebao da ga pomaže i da poštiva rodbinske veze, im ovaj Allahov neprijatelj vama se ružio ponio prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Odmah na početku poslanikove dave na skupu sa Benu Hašim je upozorio poslanika sallallahu alejhi ve sellem da neće moći se suprotstaviti svim Arapima. Isto tako mu je rekao za da zbog ovoga sakupio propao ti preostali dio dana. Njegova žena Umu Džemile
ili u kuranskoj terminologiji koja je prozivana Hammalat al-Hatab, ona koja nosi drveće, jer je ona uzimala bodlje pa je bacala na put poslanika alejhi ve sellem i na njegova vrata. Nalazimo Abu Leheba da je naredio svojim sinovima da puste ćeri poslanika sallallahu alejhi ve sellem koje su oženile i su džahilijetu, pa su ih pustili. Isto tako da nalazimo da hodaju za poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da govore da je to lažljivac. Da u vrijeme hađa hodao sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i to radio. I čas se prenosi da ga gađao kamenjom i da je tekla krv poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, uzvišen Allah tebareke ve ta'ala kaznio ga je tako što objavio sura Leheb koja će se učiti do sudnjega dana i njegova pomen i pomen njegove ružne supruge će se vezivati za to kuranski ajet i uvijek će se mu'mini sjećati po ružnome. I nakon toga, dragama braćo, nalazimo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio izložen različitim vidovima zlostavljanja. Pa nalazimo da su mu zabranjivali da klanja i da čini tavaf oko Allahove kuće, a ne njihove kuće. Pa nalazimo Ebu Leheba. I nalazimo Ebu Džehela da je poslanika sallallahu alejhi ve sellem upozoravao pa mu govorio: ko ti je dozvolio da klanja da ti ja nisam zabranio? I nalazimo ga da je htio od poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kako on rekao, da mu slomi vrat i da mu stavi nos u prašinu zato što klanja pred njima. Isto tako nalazimo da su bacali utrobu od deve na poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je bio na seždi, na najuzvišenijem i najplemenitijem mjestu. Nalazimo, dragoma braćo, različite vidove zlostavljanja poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, najčasnijeg Allahovog stvorenja. Međutim, Rasul sallallahu alejhi ve sellem sve je to strpljivo podnosio, jer je znao da je Allah tebareke ve ta'ala obećao da će ga podpomoći i da će podpomoći njegovu vjeru. Isto tako, dragoma braćo, nalazimo da su drugovi poslanika sallallahu alejhi ve sellem bili izloženi različitim vidovima zlostavljanja. Pa tako nalazimo da je Abu Bekr, Uthman radijallahu anhu, Bilal, Musa ibn Umair, Jasin, Sumeja, Ammar i drugi su bili izloženi žestokim oblicima zlostavljanja. Pa je tako Abu Bekr as-Siddiq radijallahu anhu, kada je ustao da govori o islamu i da poziva Kurejšije u islam, da su svi skočili i udarali ga i gazili mu lice sa nerlama, sve dok se lice Ebu Bekra da on nije mogao poznati i dok ga njegovi ljudi iz plemena Benu Temim nisu odnijeli odjeći njegovoj kući i nije došao sebi osim na kraju dana. Isto tako nalazimo da Amira Othmana ibn Affana da bi ga uzimao i da ga zamotavao hasuru i ispod njega ložio vatru. I nalazimo Bilala ibn Rabaha koji je bio rob, da su ga stanovnici Mekke i njegovi vlasnici izlagali najžešćim i najvećim metodama zlostavljanja. Izvodili su ga u vrijeme najveće žege u Mekki i skidali mu odjeću i stavili ga na uzavrali pijesak i stavili su mu oklop od željeza i stavili su mu kamen na njegova prsa kako ne bi mogao pobjeći. Međutim, odgovor Bilala radijallahu anhu je bio samo ahadun ahad, Allah je jedan, Allah je jedan. Znali su ga prepustiti
mekanskom ološu da ga vode, da ga smijabaju, isto tako da ga udaraju, da se na njega bacaju. Isto tako nalazimo da su Kurešije Jasina, njegovu suprugu Someju, njegovog sina Ammara isto tako izlagali onom što su izlagali Bilala, pa Jasin radi anhu i njegova supruga Someja podlegli na tome putu. Isto tako nalazimo, dragoma braćo, da su Kurešije Musaba ibn Umera, u plemeni tog sahabiju mladića koji je potjecao iz bogate porodice, kada su čuli da je primio vjeru Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, njegova majka lišla svi ti stvari i stavili su ga u zatvor i nije izišao iz njega sve dok nije došla naredba da se sele muslimani u Habešu. I prenosi se od Sa'da ibn Waqqasa da je rekao za Musaba da ga vidio da mu je spadala koža sa njega kao što spada koža sa zmije. Draga moja braćo, mnoštvo je drugova poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji su bili izloženi zlostavljanju. I možemo uvidjeti, draga moja braćo, da isto tako i danas postoje različiti vidovi uznemiravanja Allahovi tebareke ve ta'ala robova. U određenim situacijama liče zlostavljanje po Allahu alejhi ve sellem. I isto tako liče zlostavljanje njegovih drugova kao što je Abu Bekr, Osman, Bilal, Musa bin Umair, Asim, Sumeja, Ammar. Sad nismo svjedoci da su naša određena braća presela na ovom putu. Možemo uzvišeno Allah te bareke ve ta'ala da je učini šehidima. Znamo da su ubijeni zato samo što su bili sjedbenici poslanika sallallahu alejhi ve sellem i što se razlikovali u njihovom u fizičkom izgledu. Isto tako, draga moja braćo, da se uvidjeti, postoji velika sličnost u metodama Kurešija, isto tako u metodama savremenih Kurešija. Allahovi tebareke ve ta'ala dušmana i dušmana njegove vjere. I isto tako uviđamo raznolikost u tim metodama. Isto tako uviđamo postepenost u tim metodama. Pa ako ne uspije metoda ismijavanja, nazivanje pogodnim imenima, pokušaj izobličavanja poslanikovog učenja, udaljavanja ljudi od Kur'ana i pokušaj da se nađe sredno rješenje, onda se pribjegava represivnim mjerama. I na kraju, dragoma braćo, ne smijemo zaboraviti da je jedan od Allahovi tebareke ve ta'ala suneta na ovom svijetu, a to je sunnet ili zakon iskušenja, i da ćemo mi kao muslimani i sledbenici poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem zasigurno biti izloženi tim iskušenjima i moliti Allah tebareke ve ta'ala da nas učini strpljivim i postojnim u njima i da budemo zadovoljni sa Allahom tebareke ve ta'ala odredbom, sa njegovom kaderom, i ako Bog da, da se strpimo i nakon toga se nadati veliko Allahovi tebareke ve ta'ala nagradi. I ja na kraju molim uzvišenog Allah tebareke ve ta'ala da se okoristimo od ovoga što smo čuli, jer to bude dokaz za nas, a ne protiv nas, kada se sretimo sa Allahom tebareke ve ta'ala. I isto tako, ja molim uzvišenog Allah dželešanu da nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovi drugovi budu uzori uopšte na našim životima, a isto tako i uzori u ovom segmentu, a to je sabor u iskušenjima.